Nada Ramadanovski, bivša supruga pokojnog Džeja Ramadanovskog, ispunjava sve zakonske uslove da naslijedi njegovu penziju koju je za života stekao i primao iz Austrije. On je prema ranijem pisanju medija ostvario pravo na mjesečnu naknadu od 1.500 eura na ime invalidske penzije, nakon što je u Beču prije 3 godine imao tešku operaciju srčanih zalistaka. S obzirom na to da je godinama plaćao porez i socijalno osiguranje u Austriji, pjevač je dobio više nego pristojno mjesečno primanje. Sada, prema tamošnjem zakonu, Džejova bivša supruga Nada ima pravo da naslijedi njegovu penziju. O tome smo pričali sa Nevenom Marković, advokaticom iz kancelarije doktora Gvozdena Grgur. Porodične penzije u Austriji odobravaju se preživjelom supružniku, a odnosi se i na razvedenog supružnika i djecu umrlog roditelja, ako su ispunjeni propisani uslovi. Razvedeni supružnici imaju pravo na porodičnu penziju udovca do momenta dok ne zaključe novi brak, ako je osiguranik u trenutku smrti imao obavezu da im plaća izdržavanje, odnosno alimentaciju koja je prispjela prije razvoda braka. U ovom slučaju je visina penzije ograničena do visine mjesečnog izdržavanja i ne može biti više dosuđena, kaže pravnica i objašnjava koje uslove mora da ispuni Nada Ramadanovski da bi stekla Džejovu penziju. Porodična penzija pripada udovici u punom iznosu ako su ispunjeni sljedeći uvjeti. Brakorazvodna presuda sadrži izreku prema članu 61 stav 3 Zakona o braku, odnosno da je tužilac isključivi ili pretežni krivac za poremećaj braka, ako je brak trajao najmanje 15 godina i ako je udovica u trenutku nastupanja pravosnažne brakorazvodne presude napunila 40 godina života. U slučaju da su ova 3 uslova ispunjena, udovica ostvaruje pravo na porodičnu penziju u punom iznosu.